Udruženje građana civilom pokrenulo je portal za mlade pod nazivom Mladi Kikinde, koji obuhvata sve važne informacije koje se tiču mlađe populacije u našoj opštini, objasnio je na prezentaciji portala član Udruženja građana civilom Igor Stojilović. Projekat je nastao kao odgovor na to da je mladima potrebno pružiti prostor na kom blagovremeno, aktuelno, informativno mogu da pronađu sve ono što je njima važno, obrazovanje, zabavu, putovanja s jedne strane, sa druge strane da mogu da se informišu o radu svih organizacija i institucija koje rade sa mladima, a sa treće strane da im otvori širok prostor gde i oni sami mogu da kreiraju svoje sadržaje. Sajt se sastoji iz nekoliko segmenata, naveo je predsjednik Udruženja građana civilom Borislav Francuski, koji je posebno istakao segment koji nosi naziv Uključi se, gde zainteresovani imaju mogućnost da se aktivno uključe u rad lokalne zajednice, da se priključe nekoj od organizacija u gradu, kampovima, da učestvuju u različitim akcijama, kao i da se stručno usavršavaju i apliciraju na konkurse. Osim toga, portal je povezan sa psihološkim savjetovalištem za mlade koje vodi Centar za aktivno društvo, kao i sa svim srednjim školama u gradu i Visokom školom strukovnih studija za obrazovanje vaspitača. Direktno svi oni koji idu u te škole mogu da se informišu šta se dešava u njihovoj školi. Tu ćemo gledati da uspostavimo saradnju sa studijskim parlamentom i učeničkim parlamentom. Takođe da vidimo i mlade koji, da kažemo, koja interesuje novinarstvo, koja interesuje književnost, jednostavno interesuje ih da pišu na sajtu, da se i oni uključe, možda čak i oni koji vode neke školske novine, da se uključe u to. Mi nemamo saznanje da postoje školske novine sad u našoj opštini, ali bi možda mogli upravo da pokrenemo neku online verziju. Portal obiluje i različitim informativnim sadržajima, prilagođen je lokalnom akcionom planu za mlade, a obuhvata zabavne vesti kao i podatke o događajima u gradu koji su namenjeni omladini i svima koji se tako osjećaju. Oni koji žele da se priključe redakciji portala mogu se prijaviti Udruženju građana civilom i bit će obučeni za rad, dodao je Francuski. Portal Mladi Kikinda nastao je u okviru projekta kojim je Udruženje građana civilom konkurisalo kod lokalne samouprave i dobilo 200.000 dinara. Trajanje projekta je do kraja godine, a u civilonu kažu da će portal funkcionisati i nakon isteka tog perioda.